Na području Tuzlanskog kantona pijačna trgovina se obavlja na 27 mjesta, od toga je na 7 mjesta ta vrsta prodaje legalizovana. Više je razloga zbog kojih vlasnici, odnosno organizatori pijačne prodaje, nisu osigurali uslove za legalizaciju pijace. Među njima su neriješeni imovinsko-pravni odnosi, pitanje upotrebne dozvole, neispunjavanje minimalnih tehničkih uslova. Izmjenama i dopunama zakona upravo na inicijativu organizatora pijaca uvedena je nova kategorija trgovac pojedinac s ciljem omogućavanja legalizacije rada do sada nelegalnim prodavcima na pijaci da legalizuju svoj rad pod povoljnijim uslovima. Jedan od osnovnih problema u svemu ovome je što same pijace, odnosno vlasnici pijaca, nisu obezbijedili uslove za legalizaciju pijaca, tako da su pijačni prodavci, trgovci pojedinci koji žele da se registruju, suočeni s problemom da ne mogu se registrovati jer ne mogu sklopiti ugovor ili predugovor sa organizatorom pijace. Odgovornost za organizovanje prodaje na pijacama u skladu sa zakonom u najvećoj mjeri snose lokalne zajednice. U većini slučajeva organizatori pijačne prodaje su komunalna preduzeća koja su u vlasništvu općina. Inspekcije su uvijek počele svoje kontrole od pijačnih radnika koji uopšte nisu krivi za uslove na pijacama koji ujedno onemogućavaju registraciju pijačnog prodavca. Na našoj pijaci je izvršena kontrola još 2014. pa su nam zatvorili pijacu zbog neispunjavanja uslova gdje su tražili da se ispunje određeni minimalno tehnički uslovi. To smo mi uradili sebi. Od svojih sredstava napravili gore kioske. Ja razumijem ove ljude da oni hoće da se registruju i da rade u okviru zakona, ali ne dozvoljavaju, znači, trenutno pijace koje nisu legalizirane. Znači, pijaca je objekat koji mora imati građevinsku dozvolu, mora imati upotrebnu dozvolu. S obzirom na to da su zakonske izmjene nedavno stupile na snagu, iz kantonalne uprave za inspekcijske poslove najavljuju da će prve kontrole biti savjetodavnog karaktera. Sačinili smo plan na nivou kantonalne uprave koje smo prezentali i vladi, odnosno premijeru sa kojim smo upoznali da inspekcija u prvom postupku, odnosno u učini jednu kontrolu u kojem bi uredili takvu oblast bez represivnih mjera. Djelatnost trgovca pojedinca definisana je kao nisko kumulativna djelatnost iz grupe djelatnosti slične obrtu, gdje pojedinac djelatnost obavlja samostalno svojim radom, kojim je omogućen status plaćanja poreza na dohodak u paušalnom iznosu od 70 maraka.